O posljedicama koronavirusa po zdravlje stanovništva i ekonomiju moći ćemo govoriti tek kada se epidemiološka situacija smiri, dok je pridržavanje i poštovanje mjera jedini garant da posljedice neće biti pogubne, poručili su danas iz kriznog štaba Ministarstva zdravstva Federaciji Bosni i Hercegovine. Sam broj smrtnih slučajeva u zadnjem periodu, pa ja ću reći evo, samo od 28.7. do 6.8.38. smrtnih slučajeva pokazuju ozbiljnost. Sve više mlađih ljudi zahvaćenih ovim virusom pokazuje da virus ne bira, ali da mi možemo izabrati. Ali mi možemo, poštojivajući mjere, izabrati da li ćemo ići na rizična mjesta ili nećemo. Da li ćemo se ponašati po prepurkama ili nećemo. No, nakon popuštanja mjera došlo je do naglog povećanja broja oboljelih. Danas su evidentirana 262 novo zaražena širom zemlje, a pet osoba je preminulo. Zbog ovakve situacije nadležni će održati sastanak čiji će rezultat, nadaju se iz kriznog štaba, biti veće poštovanje izrečenih mjera. U ovom trenutku mi očekujemo jači angažman ministarstva unutrašnjih poslova koji su prozvani i naredbom i odlukom federalne vlade, i inspekcija na terenu, na nivou kantona i opština da počnu da rade snažnije i snažnije svoj posao za koji su prozvani da bi ga trebali rata. Taj posao je nazob nad implementacijom mjera koje su donijeli. Nadležni smatraju da zdravstveni sistem u ovom trenutku profesionalno odgovara na krizu, te napominju da bi pogubno bilo da s dolaskom jeseni dođe do velikog povećanja broja zaraženih osoba.